Gradonačelnik Zvornika Zoran Stevanović sastao se danas sa predstavnicima ministarstava, direktorom Agencije za bezbednost saobraćaja Novicom Krunićem i generalnim sekretarom Automoto Saveza Republike Srpske Rankom Babićem. Tema sastanka bila je bezbednost saobraćaja na teritoriji grada kao i preventivne aktivnosti u cilju unapređenja u ovoj oblasti. Sastanku u gradskoj kući prethodile su posete dečjem vrtiću Naša radost kao i prvačićima u osnovnoj školi Sveti Sava gde su uručene slikovnice i bojanke, dok je za srednjoškolce u Domu omladine održano predavanje na temu saobraćaj i mladi vozači. Da bi centralni događaj obeležavanja sedmice bezbednosti saobraćaja bio obeležen u školskom dvorištu osnovne škole Sveti Sava prikazom simulatora prevrtanja i kose ravni. Poboljšanje bezbednosti u saobraćaju uvek je prioritetna tema u Zvorniku, istakao je ovom prilikom gradonačelnik Stevanović. Borba za preventivu u ponašanju svih nas u saobraćaju mora biti neprestana i na dnevnom nivou i to je glavni i osnovni zaključak. I dobro je da agencija i Automoto Savez i lokalne zajednice radimo prije svega s najmlađim kategorijama. To su ljudi koji će vrlo brzo biti učesnici u saobraćaju i ko vozači, a i dan danas su ko pješaci. Naši najmlađi su možda s najvećim hendikepom učešću u saobraćaju u smislu da je njihova preglednost slaba, da ih treba neprestano upućivati na pravila ponašanja u saobraćaju kako bi oni jedan dan bili oni naši dobri sugrađani koji će voditi računa o svom ponašanju i čuvati svoju i bezbjednost svih drugih učesnika. Želja mi je da dižemo standard svakodnevno, imajući u vidu da je broj registrovanih automobila u našem gradu u zadnjih 10 godina povećan za preko 40%. Šta znači taj podatak? Znači da nas je više, da je mnogo više auta svakodnevno na ulici. Prolazak na dnevnom nivou automobila pored B blokova, tamo gdje je sigurnosna kamera ugrađena, je na nivou jednog ozbiljnog autoputa. 15.000 vozila u oba smjera prođe tamo. Velika je odgovornost prije svega na saobraćajnoj policiji, a Agencija za saobraćaj, Ministarstvo saobraćaja, Automoto Savez zajedno sa saobraćajnom policijom i Ministarstvom unutrašnjih poslova treba neprestano da stavljaju pred izvršnu vlast i na državnom i na lokalnom nivou nove zadaće da se popravlja infrastruktura, da se taj takozvani aktivni i stacionarni saobraćaj unapređuju im se svakodnevno uslovi kako bi jedan dan broj žrtava na nivou godine bio i na ovim prostorima nula. Svi smo mi svjedoci, i ovo ću vam samo dodati, da je ogroman trošak je nakon svake saobraćajne nezgode, ogroman trošak za društvo, za državu, za fond zdravstvene zaštite, za sve nas, je rehabilitacija samo jedne povrijeđene osobe. A da ne govorimo o tragičnim posljedicama, da ne govorimo o onoj klasičnoj vidljivoj materijalnoj šteti, nekome pukao far, nekome branik i ostalo, sve nas to tjera da naša aktivnost bude na dnevnom nivou kako bi se popravljali uslovi za što bezbjedniji saobraćaj na ovim prostorima. Stevanović se zahvalio zvoničkoj kompaniji Vitinka koja se uključila u akciju. Moja zahvalnost i danas za ljude koji su prepoznali ovu akciju edukacije mladih, akciju dana bezbjednosti u saobraćaju, to su kompanije Vitinka i Vitaminka. I još jednom i u moje lično ime i u ime grada Zvornika i svih nas, hvala im što su našli za shodno da dio njihovog marketinga na nivou godine bude i ulaganje u bezbjednost naših najmlađih u saobraćaju. Predstavnik menadžmenta kompanije Vitinka i direktor Agencije za bezbednost saobraćaja Novica Krunić potpisali su danas u Zvorniku sporazum o partnerstvu za realizaciju prevencije bezbednosti saobraćaja. Nakon čega je Krunić podsjetio da se ovogodišnja UN-ova sedmica bezbednosti saobraćaja obeležava pod sloganom Ulice za život volimo 30 sa akcentovanjem na brzinu vožnje u naseljenim mestima od 30 km/h. Smanjimo brzinu u našim gradovima na
30 km na čas, gdje god je to moguće. Zašto je to tako? Ako vas auto kao pješaka udari sa 30 km na čas, imate 90% šanse da preživite. Ako vas udari sa 50%, 50 km na čas, onda su vaše šanse svega 50%. Niz aktivnosti u gradu Zvorniku, jutro smo bili u dva vrtića, podijelili 75 kompleta bojanki i slikovnica za najmlađe, bili smo u osnovnoj školi, podijelili 150 kompleta za učenike osnovnih škola, zatim smo bili na jednom predavanju, održali učenicima srednje škole Petar Kočić o učešću u saobraćaju i opasnostima koje saobraćaj sa sobom nosi. Imali smo sastanak, vrlo konstruktivan i koristan sastanak na kome smo iznijeli određene prijedloge, ideje, a između ostalog je da ova glavna ulica u gradu Zvorniku bude za ograničena brzina na 30 km na čas, ali i da se rješavaju neki problemi koji postoje ovdje kad je u pitanju stacionarni saobraćaj i neki drugi problemi kad je u pitanju bezbjednost saobraćaja. Danas smo imali jednu jako lijepu priliku da sa kompanijom Vitinka i Vitaminka potpišemo sporazum o partnerstvu u provođenju preventivnih aktivnosti. Za agenciju i za, mogu reći, čitavu Republiku Srpsku, jako je značajno da ovako ugledne kompanije podrže sve naše aktivnosti, pogotovo kad su u pitanju najmlađi i bezbjednost najmlađih. Mi se nadamo da ćemo u narednom periodu imati niz aktivnosti sa kompanijom Vitinka i Vitaminka na unapređenju mladih i bezbjednosti mladih u saobraćaju. U kom procentu se pojas koristi u saobraćaju pre 20 godina, a kakva je situacija danas, objasnio je generalni sekretar Automoto Saveza Republike Srpske Ranko Babić. Te 2000. godine kada smo počinjali, bilo je nezamislivo da očekujemo da nam se pridruži neki gradonačelnik, da nam se pridruži ministar ili bilo ko drugi. A naš narod funkcioniše još uvijek na taj način, a što god im se obrati važnija po njihovim mjerima ličnost, onda će nekako drugačije da ga posluša. Mi smo u svakom slučaju uhvatili se te 2000. godine u jedan veoma mukotrpan i dugotrajan proces, a to je proces promjene stavova i promjene svijesti učesnika u saobraćaju. 98. godine smo imali neuporedivo manji broj automobila, imali smo neuporedivo manji broj pređenih kilometara, imali smo preko 200 i gotovo 250 smrtno stradalih lica na godišnjem nivou. 2000. godine smo naručili jednu studiju saobraćajnog fakulteta u Beogradu da vidimo koliko je taj procenat upotrebe sigurnosnog pojasa. Nismo ni sami mogli vjerovati da je taj procenat upotrebe sigurnosnog pojasa u Republici Srpskoj 2000. godine bio 1,7%. Znači nije ga bilo, to je neko slučajno se vezao ili je bio neki stranac, uglavnom ljudi nisu poštovali te saobraćajne propise. A znajući da ako ljudi naučimo da poštuju jedan saobraćajni propis, da će u 90% slučajeva poštovati druge saobraćajne propise, krenuli smo svake godine u različite kampanje, širili smo se kao Automoto Savez i otvorili smo 49 automoto društva, gotovo da ne postoji lokalna zajednica u kojoj ne postoji automoto društvo. Formiranjem Agencije za bezbjednost saobraćaja dobili smo određenu koordinaciju, uključilo se Ministarstvo saobraćaja, veza vlada, lokalne zajednice, načelnice, gradonačelnici i sada je to ozbiljna priča. Mi smo došli prošle godine na procenat upotrebe sigurnosnog pojasa od preko 70%.